Ispred spomenika na kome su uklesana imena 116 boraca koji su izgubili život u borbi protiv fašizma, minutom ćutanja i intoniranjem himne započelo je obeležavanje 76. godišnjice oslobođenja Belegiša i formiranja Podunavskog partizanskog odreda. I ovog septembrskog dana kao deo sumora obeležavamo te godišnjice našeg mesta Belegiša koje su u toku Drugog svjetskog rata dale 259 žrtava palih za slobodu, među kojima su i dva narodna heroja Vera Miščević i Nikola Marinković Mitanče. Đorđe Radinović, predsjednik opštine Stara Pazova, se u kraćem obraćanju dotakao i tragedije u kojoj je na Tasosu ovih dana stradala devojka stara 18 godina iz Belegiša, pa je program protekao bez nastupa kulturno-umetničkog društva Mitanče. Učenici škole Vera Miščević izveli su kraći recital o narodno-slobodilačkoj borbi, a Radomir Filipović, predsjednik opštine Bajina Bašta, je podsjetio na bratske odnose sa staropazovačkom opštinom, lično prijateljstvo sa predsjednikom Radinovićem i na vreme poplava kada je ova sredina mnogo pomogla građanima opštine Bajina Bašta. Ja ovom prilikom želim najpre da se zahvalim za sve ono što ste učinili u 2014. kada je Bajina Bašta bila zaista u teškoj situaciji. U ime svih građana Bajine Bašte i moje lično ime, hvala vam. Zatim su položeni venci cveće opštine Stara Pazova, predsjednika Radinovića, opštine Bajina Bašta, opštinskog udruženja Subnora, zatim Subnora Belegiša, Laćarka i Martinaca, a o značaju antifašističke borbe govorili su predstavnici ovih organizacija iz Srema.